أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عزهم الله pripada uzvišenom Allahu Đelešanu, neka je selavat i selam na našeg posljednjeg Resula,
na našeg miljenika Muhammada sallallahu alejhi ve sellem, na njegove vjerne ashabe i sve one što slijedi njegov put. Draga braćo, poštovane sestre, pozdravljam vas džennetskim pozdravom. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. A posebne selame želim izraziti našem vajzu večeras, Izet Efendi Čamđiću, glavnom imamu Međisa Islamske zajednice Zavidovići, i molim uzvišenog Allaha da ga obilato nagradi što je izdvojio svoje vrijeme i što je večeras s nama ovdje. Selame želim uputiti i Hafizu Ahmed Efendi Huskanoviću, glavnom imamu Međisa Islamske zajednice Tuzla, također i profesoru Idrizu Memiću. Srdačne selame upućujem i Horu Rejan, koji će nas počastiti učenjem Mevluda, zatim mojim kolegama, imamima i svim našim gostima koji su nas počastili svojim dolaskom. Evo, pripala mi je čast, kao domaćin imam ove džamije, džamije Šejh Mehmed Efendije Havzovića, tačnije džemat Vasići, da otvorim ovaj večerašnji program. Draga braćo i sestre, mogu slobodno reći kao imam da mi je srce ispunjeno, jer evo maša Allah vidim punu džamiju, a i ispred džamije. Draga braćo i sestre, od srca vam želim dobrodošlicu u naš džemat i želim da se lijepo i ugodno osjećate. Ja neću više duljiti, nego ću zamoliti naš hor Rejan da nastavi sa večerašnjim programom. Pred sam kraj svoga života Muhammed alejhi selam je sabrao ljude u džamiju i zatražio od njih halala još za života, kako bi očistio sve dugove, i molio ih da mu slobodno zatraže svoja potraživanja kako bi ih on mogao vratiti. Tada je ustao čovjek između prisutnih po imenu Ukaš i rekao: Allahov poslaniče, kod Tajfe u mimohodu ošinuo si me nehotice bičem. Jako me je zaboljelo jer je bič udario po mojim prsima. Tražim zato poravnanje. Svi pogledaše govornika, nasta prava uzbuna. Malo je trebalo pa da ga prisutni tu ne raskomadaju, ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dade rukom znak da se smire, da se smire. Nije se ni uzrujao ni naljutio. Okrenuo se Bilalu i zapovidio: idi Bilale i donesi moj bič. Pazi samo da te moja kćerka ne primijeti. Ponovo su se čuli glasovi sa svih strana: Ukaše, hej Ukaše, zar te nije stid? Alija skoči sa svoga mjesta i navali na Ukaša: Ukaše, vidiš da je Allahov poslanik bolestan, da ga prstom dotakneš, pao bi. Udri meni 100 udaraca za taj jedan. Ukaš ne pristade. Tada mu priđe Osman i reče: odustani od svoga traženja, oprosti Allahovom poslaniku taj udarac, ja ću ti dati 100 deva. Ukaš odbi i ovu ponudu. U međuvremenu je Bilal došao sa bičem i predao ga poslaniku, koji rukom pozva Ukaša, preda se i pružajući mu bič reče: uzmi svoje pravo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada zatvori oči. Prisutni su gledali prizor kao okamenjeni. Ukaš priđe pejgamberu i reče: Allahov poslaniče,
U času kada me je tvoj bič okrznuo, moja prsa su bila gola. Ti si me udario po golom tijelu. Kada želiš da uzmem svoje, skini košulju. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem skide svoju košulju. Tada se odigrao jedan dirljiv prizor pred očima svih prisutnih. Ugledavši prsa Allahovog miljenika, Ukaš ga zagrli i počne ljubiti, govoreći kroz plač koji se pretvorio u krik. Oho, Allaho, poslaniće, uvijek sam želio da naslonim glavu na tvojemu bareć grudi i da osluhnem srce koje toliko volim. Bacivši bić na stranu, Ukaš je jecajući govorio: Resulullah, Resulullah, oprosti mi što sam se poslužio ovom varkom. Poslanik pomilova Ukaša i reče: neka Allah tebe i sve muslimane spasi od džehennemskih muka. Amin. Salli ala sejidina Muhammedin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bože vječni, Bože blagi jedini, što nas ovdje u islamu sjedini. Ti si Allah i stvoritelj sviju nas, zemlje, neba, svi svjetova Bože naš. Tebi seđdu, samo tebi činimo, tvom se dijelu i sve moći divimo. U srcima Kur'an časni nosimo, Muhammeda pejgambera slijedimo. On je vjesnik svjetlom tvojim obasjan, zavjesnika tvoje riječi odabran. Pejgamber je čistom stazom hodio i zanosno za života zborio. Blago onom ko je spoznao Boga mog, stvoritelja svih svjetova milosnog. Sve prolazi, sve se mijenja, znadem ja, samo svjetlost mog Allaha vječno sja. Samo svjetlost mog Allaha vječno sja. Samo svjetlost mog Allaha vječno sja. Salli ya Rabbi thumma sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'un wa ala al-ali wa s-sahabati jam'an jam'an ma tazayyanat bin nujumi sama'u. Salli ya Rabbi thumma sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'un wa ala al-ali wa s-sahabati.
صحابتي جمعا جمعا ما تزينت بالنجوم السماء. صل يا ربي ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء، وعلى الآل والصحابة جمعا جمعا ما تزينت بالنجوم السماء. وأجمل منك لم ترى قط عين، وأطيب منك لم تلي بالنساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. قمر سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل، قمر سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل، وكف المصطفى كالورد نادي الله الله، وعطرها يبقى إذا مست آيادي الله الله، وكف المصطفى كالورد نادي الله الله، وعطرها يبقى إذا مست آيادي الله الله، نوالها كل العباد. حبيب الله يا خير البرايا، قمر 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 سيدنا النبي قمر، سيدنا النبي وجميل، قمر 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 سيدنا النبي قمر، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم، اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم، اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم، اللهم صل
على محمد يا ربي صلي عليه وسلم. الله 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 الصلاة الله الله همنا يا هون باسمك يا عظيم. من أنت القادم الله قديم في الأزل الله. أنت اللطيف لطيف لن تزل. أنت القادم الله قديم في الأزل الله. أنت اللطيف لطيف لن تزل الله. قل يا أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل هم همنا يا هون باسمك يا عظيم وكل هم همنا يا هون باسمك يا عظيم. Od aška si bolestan, lijek ti je potreban, dođi uđi u ovaj dragog Rabba Đulistan. Haj, haj, dođi uđi u ovaj dragog Rabba Đulistan. Ašik srca bolesna, o ašku nek ovo zna, volit Rabba skuplje je i od glave s ramena. Haj, haj, volit Rabba skuplje je i od glave s ramena. على رسول الله الصلاة وذا الله كوي تراجي بموشي نكا مفلود بيغمبرو U džennetu koji traži hurija, kad se uči mevlud neka posluša. Za džennem koji misli kad se mevlud uči neka ne bježi. Pomislite ovaj svijet
će proć, na mahšer nam i na sirat valja doć. Havda piti u džennetu ko traži neku srcu salavate zadrži. Srce derviško
žamori i viće, ja Allah, ja Allah, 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 ja Allah, ja Allah, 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 nikad ti neću moć izreći šućur svoj, što si me stvorio u vjeri jedinoj, od bez mi elesta pa sve za ebeda, što nosim svijetlo nuri Muhammeda, ja سعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن رحمن يا رحمن سعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن سلام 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 على بئر زمزم نصاب الخيام خيام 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 وتحت الخيام رجال كرام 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 وفيه محمد عليه السلام حسبي ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله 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 نور محمد صلى الله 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 لا إله إلا الله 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 صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم چوستي من رب دايمو دا ناشه ويره ندامو چوستي من رب دايمو دا ناشه ويره ندامو بايرك اسلاما ناسيمو Tvoji smo, tebi se vraćamo, o bajrak islama nosimo, tvoji smo, tebi se vraćamo, šehidima tvojim bit ćemo, straha od smrti nemamo, šehidima tvojim bit ćemo, straha od smrti nemamo, srcem šehade tučimo, tvoji smo, tebi se vraćamo, srcem šehade tučimo, tvoji smo, tebi se vraćamo. Sallu alaihi šafi'il umme, بذكر الرسول تشحد الهمة يا ربي بجاه النبي هذه الغمة يا ربي بجاه النبي هذه الغمة صلوا عليه شافيع الأمة بذكر الرسول تشحد الهمة
يا ربي بجاه النبي هذه الغمة، يا ربي بجاه النبي هذه الغمة، يا ربي بجاه النبي هذه الغمة، يا ربي بجاه النبي هذه الغمة. Da je Bosna od dženneta dio, Mostar grad bi džennet bašća bio, Sarajevo džennetska kapija, Banja Luka džennetska avlija, Sarajevo dženecka kapija, Banja Luka dženecka avlija. Moj Allahu, hvala tebi sada, cijela Bosna, na seždu ti pada, cijela Bosna, cijela Bosna, na seždu ti pada. Kevser vrelo na buni bi bilo, u Bihaću pod nebi učilo, u travniku Saba se klanjao, ajva s vodom abdest uzimao, u travniku Saba se klanjao, ajva s vodom abdest uzimao. Na seždu ti pada, cijela Bosna, cijela Bosna, na seždu ti pada. Akşam namazu Tuzli bi bio, Kur'an bi se u prusu učio, u vakufu kurban bi se klao, u zenici mevlud održao, u vakufu kurban bi se klao, u zenici mevlud održao. Na seždu ti pada, cijela Bosna, cijela Bosna, na seždu ti pada. U Goraždu jacija bi bila, sežda bi se u foči činila, više gradom džennet nur bi sjao, a u stocu Allah veličao. Više gradom džennet nur bi sjao, a u stocu Allah veličao. Cijela Bosna, na seždu ti pada. Cijela Bosna, cijela Bosna,
na seždu ti pada. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. U ime Allaha imena bivaju zaboravljena. On daje da imena budu bačena u zaborav, a tvoje ime se spominje. Nurli srce, čista dušo, Ešrefil verasa i jedina Hazreti Muhammed Mustafa. Tvoje ime je i u Eba Bilovom kliku, koji je odjekivao od planine dok je sjene bacalo po tlu. Ovdje je tvoje ime, a tebe nema. Zemlja bez tebe crna je, Meka bez tebe tamna je. U toj tami čuju se samo zvukovi lopata, iskopani mezar i djevojčica koja majku doziva. Čuje se i ime koje djevojčica doziva dok su je živu zakopavali. Jedna papučica ostala je pored mezara, a drugu zakopaše sa njom. Tada jedna sjajna zvijezda zasja nad malim mezarom i obasjavajući ga zrakama nura napisa tvoje ime na nebu, a Džibril, alejhisselam, otvori svoja krila i sa neba počeše silaziti jata meleka. Jedan od njih povika: prenesite svima radosnu vijest o sretnom rođenju, obradujte svakoga, neka ni jedno stvorenje ne ostane, a da ga ne obradujete. O vatro u istahrabatu, ugasi se, o kipovi Kjabe, popadajte i zaronite svoja lica u zemlju. O zemljo, povuci vodu iz jezera. O vodo iz podzemlja, iziđi i napuni presušjele izvore. A onda stanite, zaustavite se i budite tihi, jer zvijezde se približavaju. I kao da hiljade zvijezda padalica silaze, približavaju se dok Hazreti Aminino, majčino lice, nezasito gleda u male crne oči pune nura kao more. Ljubi ručice koje će biti oslonac i utjeha stoljećima. Miriše mu dašak koji nosi miris rejhan cvijeta sa arša. I nebo i zemlja džennetskim mirisom mirisaše dok majčine ruke miluju nurli noge. Siđe nur do ušiju sretne majke Amine dok joj šapuće mu barek ime Muhammed, Muhammed. Tvoje ime se spominje za Hevazinovom sofrom. Čekao si, dočekao da budeš jedan od petero braće po mlijeku. Ti si počasni gost u Haliminoj kući. Tvoje ime se spominje i kada si siroče ostao, kada te je za jednu ruku uzeo djed, a za drugu ruku Ebu Talib. Otac naše, Rebiul evvel
vakat bješe proljeće. Ponedeljnik noć dvanesa dolječe. Kad je majka odmah znado da je on rob najbolji, dragom Bogu od svakoga najmiliji, melaika mnogo sađe sa neba, okruži se naša kuća ko kjaba. Rastupi se duva raja, pogleda pokraj sebe, mnogo čuda ugleda. Iz dženneta tri hurije dođoše, Muhammeda svako jako hvališe. Allah haj, Allah haj, Allah haj, Allah haj, Allah haj, blago tebi, sretna majko, Gospodiše, a pohvalo moga sina, spomnjaše. Allah haj, nikad nije, Allah haj, nikad nije, majka vakog rodila, Allah haj, blago tebi, Allah haj, što si njega, a kad dođe vakat da se porodim, ono dobro što će doći da vidim, bješe žeđa meni došla do duše, jedan bardak šerbeta mi dadoše. Allah haj, Allah haj, studeni je od snijega im jede, slađe bješe od šećera i ljepše, i to šerbe što da doše kad popi cijela.
se ja u nuru utopih. Utopih se ja u nuru svakako, a za sebe ja ne znado nikako. Prihvati me jedna ptica bijela, opet meni dođe snaga cijela. Dobro nam došo, najveći sine arapskog roda i domovine. Dobro nam došo, stari plemiću Hašimoviću, Kurejševiću, koji će slabe dići na noge i spasit robstva narode mnoge. Dobro nam došo, prosvjetitelju, zagovorniče i spasitelju. Suri Israfil, kada zapuše utese naše, uzdaće duše. Ti nesretniku blažit ćeš muke, ti griješniku pružat ćeš ruke. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin, Ahmed el-Mustafa Sayyid el-Mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, al-Bashir al-Nadhir السراج المنير خاتم الأنبياء أشرف العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قل لله الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد. Zahvaljujem se Horu Rejan, a ja bih sada pozvao našeg uvaženog vajza Izet Efendiju Čamđića da nas počasti svojim predavanjem. Euzu billahi mine šeitani rađim, bismillahi rahmani rahim, elhamdulillahi rabil alemin, veselatu veselamu ala resulina, ve nebina Muhammedin, ve alihi ve sahbi ajmein. Evo ja sam došao večeras u ove Vasiće, tako se zove. Hasiće. I radujem se da sam s vama i ko eto trebalo bi nešto dersiti, pa da to ima neki uticaj na nas. Ja počesto, uistinu počesto, propitujem svrhu ovih naših dersova. Tačno. Naime, hoću ja, kad propitujem tu svrhu, hoću da isprovociram i svoju, ali i reakciju ljudi koji to slušaju. Često se pitam, pogotovo danas je to posve aktuelno, postoji li način da umet, a i mi smo dio njega, ako taj umet uopće postoji,
uopće ako postoji. Ja sam za idući petak pripremio hudbu, ona se zove Mi u stvari ne postojimo. Naime, poslanik Muhammed alejhiselam je rekao, Ahmed to obilježi u Musnedu, kada moj umet ne bude sposoban, ne bude u stanju nepravedno me reći da je nepravedan, svejedno je postojali ili ne. Mi u stvari šta? Ne postojimo. I zato se ja pitam, šta je svrha? Je li ikad iko u umetskim redovima, a i među nama u Bosni upamtio više dersova među nama? Nikad. Je li ikad iko upamtio više kladionica među nama? Kako to dvoje može zajedno? Je li ikad iko upamtio više dersova po našim džamijama, društvenim mrežama, kud god? Je li ikad iko upamtio više razvoda brakova? I mogli bismo tako taj nesrazmjer nabrajati beskonačno. I onda se ja pitam, dobro, a šta je svrha ovoga što mi govorimo i ovoga što vi slušate i ove poplave dersova i poplave svega, šta je svrha toga? Dotiče li se to nas? Čime to mi čujemo? Čime to mi čujemo? Naime, Allah Dželešanu u Kur'anu kaže da postoje ljudi. I mi smo ljudi, jel tako? Smo i mi ljudi. Postoje ljudi koji uši imaju, ali njima ne. Ne čuju, jel tako? A ta riječ Božija, to što bi nas trebalo načiniti umetom, to se mora čuti srcem. Jel tako? To se mora čuti srcem. Jer vi svi znate, dakle ovo što ću ja vama večeras reći, Bog je svjedok, ništa tu nema što vi ne znate. Ništa. Vi znate da je poslanik rekao, nebrojeno puta ste čuli da u ljudskom tijelu ima jedan organ, ima neki komad mesa, ima mudga se zove to na arapsku, koji ako je zdrav, šta je cijelo tijelo? Zdravo. Ako je bolestan taj organ, to srce, šta je s tijelom? Bolesno. Dakle, čime se to treba čuti? To što nama Bog govori. Čime se to treba čuti? To što nama poslanik Muhammed alejhiselam govori i dijelom govori. Neki ashab, tako je zabilježeno, došao poslaniku i pita ga kad će biti smak svijeta? Kad će biti smak svijeta? To je isto kao da sad neko dođe pitat, hođu u selu, gdje mi Boga ti reci kad ću umrijet? Ja, pa je li isto? Ko zna? Kaže njemu poslanik, vidi, smak svijeta će biti prije ili kasnije. Dakle, umrijet ćeš sigurno. Prije ili? Ima li upitnika iza toga hoće li biti smak svijeta? Dakle, bit će sigurno. Kaže poslanik, nije to pravo pitanje, to ne trebaš pitati. To hoćeš li umrijeti ili nećeš, to ne pitaj. To ćeš se, šta će to sigurno desiti? Kako kaže ovaj vaš tuzlanski poznati, naš bosanski, ako jeste svjetski pisac, Meša Selimović, kada je smrt je jekin, sigurno saznanje, jedino za što znamo da će nas stići. Izuzetka nema. Dakle, kad ćeš umrijeti? Pa to nije nikakvo pitanje, to ništa. Pravo pitanje je, veli poslanik, šta si ti za taj dan pripremio? Šta si ti za taj dan pripremio? A kaže taj ashab, vidi sad on kaže, poslaniče, ja nisam pripremio ni puno namaza, ni puno posta, ali volim Allaha i poslanika. Kaže njemu poslanik, čovjek će biti s onim koga voli. A Buharija kad bilježi ovaj hadis, ima dole jedna rečenica još dopisana, kaže, ni jedan hadis nije muslimane obradovao kao ovaj. Ali šta to znači, braćo i sestre, nisam pripremio puno namaza i puno posta? Šta to znači? Pod pojmom puno namaza i puno posta ne misli se na jutrošnji sabah i na današnje podne i na ikindiju i na akšam i na jaciju. Ne misli se na obavezne farz namaze i ne misli se na obavezni ramazanski post, već na filu. Nisam puno na file klanju. Ovi se namazi podrazumijevaju se, to se podrazumijeva.
Dakle, čovjek će biti s onim koga voli. A kako se to, braćo i sestre, kako se to? Čime se to? Na koji način se to voli Allah i poslanik? Kako se to voli Allah i poslanik? To, braćo i sestre, ima samo jedan način da se iskaže ljubav. Nema dva, samo jedan. Taj jedan jedini način da potvrdimo da volimo Allaha i poslanika jeste šta? Da se pokoravamo. Da živimo ono što oni od nas, što oni od nas traže. Znate kako su ashabi govorili poslaniku? Poslaniče, mi se trebamo više s tobom družiti ovdje na dunjaluku. Trebamo biti stalno s tobom ako je to moguće. Jer na ahiretu ti ćeš biti iznad nas, pa te nećemo moći viđati. Bićeš u džennetu iznad nas i nećemo te moći viđati. Zato bi mi sad trebali biti stalno s tobom. Tada je, veli, tada je, ovo je bio povod da Allah Dželešanuhu objavi ajet, وَمَنْ يُتِيَ إِلَّهَ وَرَّسُولُ فَاُلَائِكَ مَا لَزِينَ اَنَعْمَ اللَّهُ عَلَيْهِ مِنَ النَّبِيِّينَ وَسِدِّكِينَ وَشُهَدَا وَحَسُنَ اُلَائِكَ رَفِيكَ. Ko se bude pokoravo Allahu i poslaniku, on će biti u divnome društvu. اَنَعْمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, društvu kojem je Allah Dželešanuhu dao blagodati neizbrojive, a to društvo je poslanika, iskrenih i šehida. A divno je to društvo. A kako se? Kako se? Na koji način se ta pokornost Allahu Dželešanuhu i njegovom poslaniku iskazuje? Kako? Ne može se bez djela, bez dobroga djela, nije moguće približiti Allahu Dželešanuhu i nije moguće bez dobroga djela, bez dobročinstva, da nas poslanik Muhammed alejhi selam na sudnjemu danu prepozna kao svoje sljedbenike. Kaže poslanik Muhammed alejhi selam. Dakle, da vidimo šta mi to trebamo raditi. Šta trebamo raditi pa da mi ubijedimo sebe i da ljudi oko nas vide da mi volimo Allaha i poslanika. Nije ovo što smo slušali, nije ovo. Ovo je lijepo slušat. Malo razgalimo dušu. Još kad neko to, kao ovi momci, fino, ima divan glas, Allah mu dao glas, pa to je super. Ali nije ovo ljubav Allahu prema Allahu i poslaniku. Nije ovo. Samo jedan način se iskreno voli Allah i poslanik, a to je pokornost. Kaže poslanik, Allah Dželešanuhu mi je naredio 5 stvari i naredio mi je da ja vama to naredim. Naredio meni, a onda od mene traži da ja od vas to također tražim. Kaj vidi, pratite. Kaže, naredio mi je da se samo njemu pokoravam i da mu nikoga ravnim ne smatram. Pa eto, ima liko ovdje Allaha, ti ima liko ovdje sad da pojedinačno napravimo anketu, pojedinačno i pitamo, vjeruješ li ti da je la ilahe ile la? Jesmo svi takvi? Pa nekuđe neće biti, subhana. Svi vjerujemo da nema drugog Boga osim. Završena priča. Ali vidi sad. Sad ćemo mi tek početi sebe propitivati, jesam li? Kaže poslanik, primjer onoga koji se samo Allahu pokorava. Primjer onoga koji se ne pokorava, koji kaže la ilaha ilala, ali to ne potvrđuje djelima, je kao primjer čovjeka. Vidi sad kako poslanik to nama fino slika. Kao primjer čovjeka koji je sebi doveo radnika. U izvornom hadisu se veli roba. Doveo radnika, ti sebi ovaj čovjek doveo ovoga da mu pokosi njivu. I kaže mu, vidi, ja ću tebi platiti danas što kosiš, imaš od mene ručak i večeru. A on, doveo sebi radnika da ti radi i ti ga plaćaš i sve mu kao je poslanik obezbjeđuješ, a on radi tuđi posao. Ko bi od vas bio zadovoljan s takvim radnikom? On otišao njegovu njivu kosi, a ti ćeš mu dati pare. Bil ti bio zadovoljan? Ne može. Mi, šta mi imamo u našem životu od blagodati? Ko nam je to dao? Od koga to imamo?
Evo, mi vidimo. Šta mislite da Allah hoće da ne vidimo? Bil vidli? Hodamo. Mirišemo, čujemo. Kad biste brojali blagodati, šta kaže uzvišeni? Ne možete ih izbrojati. Ne možete ih izbrojati. Ko nas plaća? Ko nas plaća da mi radimo taj posao u pokornost? Da? Ko nas plaća? Allah Dželešanuhu nam daje sve. Evo zamislite vi, braćo i sestre, zamislite vi da ovdje u ovom vašem džematu već 3 sedmice nema vode. Nema vode, nestalo vode. I dođe vam, pazite sad, dođe vam od Boga sasvim pouzdan glasnik, ima nadimak El Emin, i kaže vam, ako vi sutra, svi u ovome džematu koji gravitirate u ovoj džamiji, Hafiz, Šej Muhammed Hafizović, ako sutra ujutro dođete na Saba, doće vam voda. Bil došlo. Okle vam voda? Ko vam je dao vodu? Sad vodu, ovu danas vodu, ko vam je dao? Pa jeste bili na Sabahu? Niste. Dakle, kako se to voli poslanik? A nije voda samo na dunjaluku. Mi ne živimo samo na dunjaluku. Nama voda ne treba samo na dunjaluku. Bog uzvišeni kaže, venada ashabu nar, ashab el dženneti, en efidu alejna minel ma, stanovnici vatri, dozivaju stanovnike dženneta, dajte nam vode! Šta je odgovor? Nema vode. Nisi bio na Saba. Nema vode. Mi vjerujemo da je Allah jedan, je li tako? La ilaha ilala. Ali čiji mi posao radimo? Čiji posao radimo? Šeitanov posao mi radimo. Evo, nismo ustali na Saba. Imate knjiga Kitabul Kebair, se zove, nije debela, ovako, ovako prilike. Kitabul Kebair, tako, ovaj... I ima u njoj 70 i nekoliko velikih grijeha, sve opisano jedan po jedan. I naravno na početku je kufr, širk, i odmah na prvim stranicama terku, salah, Allah, ostavljanje namaza. Šta je ostavljanje namaza? Veliki grije. Jel volimo poslanika i Allaha i poslanika? Voljeti Allaha i poslanika nije organizirati manifestaciju selam ja Resulala, već doći na Sabah. To je to. Sva filozofija je u tome da mi pokažemo da volimo poslanika čime? Djelom, živeći to, živeći. Mi sve što imamo, imamo zato što nam je to Allah dao. Onda hoće da nemamo. Kako on kaže? Ako ja vama pitku vodu uzmem, ko će vam je mimo mene dati? Ko? Mi mislimo da se podrazumijeva to što mi imamo. Ujutru ustaneš, odvrneš česmu, voda teče. Podrazumijeva se, jel? Pa vidi, sutra to sve može da izgleda drugačije. Evo ja neku noć, to mi je sinoć na umpalo kad sam na jedno mjesto dersio, neku noć, ono, koji i vama se desi, spavao ja na jednoj strani i utrnula mi ruka. Kako sam spavao? I sad ja se fino prevrnem na drugu stranu. Tobe, Arabi, nešto mi na umpade. Šta misliš da se ja sad ne mogu prevrniti? Da mene neko treba prevrnuti. Zamisliti kolika je to blagoda da se ti moraš prevrnuti. Jel' ne? Šta misliš ti da sad neko treba doći pa da tebe... Ne do Allah. Ne do Allah. Kako kaže poslanik, ovaj Osmar radijallahu anhu kaže, obići bolesnika je pohvalno, ali kod njega uzeti pouku, to je vaša obaveza. Obići bolesnika je pohvalno, ali uzeti pouku kod njega. Šta bi to bila pouka da ti odeš obići bolesnika? Šta bi to bila pouka? Ja sam ovako zamislio, došao ti obići nekog bolesnika koji je nepokretan. Pempas mu mijenjaju. Ne do Allah. Ali može li to svima nama biti? Može. I sad zamisli ti da ti možeš, da ti imaš tu moć, da si ti sposoban. Zamisli to. I da ti možeš sada tome bolesniku reći, vidi, ti ćeš sad ozdraviti. Ja imam mogućnost da tebi to sada riješim. Da ti sad ozdraviš, da prohodaš. Ali moraš od sutra svako jutro ići na Sabah. Bil pristao taj bolesnik? A subhano, pa eto ti hodaš. A sutra možda ne hodaš, jel tako? A šta je pouka kod bolesnika? Pa poslanik nama kaže, jel mi to čujemo? Jel mi volimo poslanika? Ako volimo mi to što nam on kaže, živimo, on kaže, iskoristi zdravlje prije. Pa jel sve to vidite da znate? Šta sam ja džaba dolazio?
To ja se ne šalim, ja ozbiljno govorim. Samo što to mi smo samo uhom čuli, to još nije došlo nama u... A ja rane, tu je problem. U našim tijelima ima jedan organ. Još uvijek je on šta? Bolestan. Još se u njega nije nastanilo dovoljno vjere, dovoljno imana da nas pokreni. Zamisli da ustaneš na sabah. Pa kako kaže onaj neki, to se prepričava često, vidite sad ova Gaza je aktuelna, i kažu da je neki taj njihov mislilac jevrej, nemam pojma šta rekao, rekao muslimanima, vidi, pobijedit ćete vi nas, samo niste vi ti, niste vi ovi sa što sjedite ovdje u džami, niste vi. Kad vas, kako on kaže, bude na sabahu koliko je na džumi, pobijedit ćete nas. Pa sad ja sam kontao, šta je tu poruka? A vidite šta je poruka? Jednostavna je poruka. Kakvi ste vi muslimani? Koga vi možete pobijediti? Kad vi ne možete pobijediti sebe, da pola sahata odvojiš od svoga sna i posvetiš Allahu, odnosno sebi. Da se zahvališ Allahu što hodaš, što vidiš, što čuješ. Kako bi vi, koji ne možete žrtvovati pola sahata sna, žrtvovali život? Kako? Pa lijepo je ovo čuti lahiju, ja bi dao glavu, jel bih dao glavu? Divna ilahija. Kaže poslanik, Allah Dželešanuhu mi je naredio da klanjam, to je druga stvar, naredio mi da klanjam. I naredio mi da i vama naredim da klanjate. A vidi sad, kaže poslanik, primjer onoga, odnosno ovako kaže, Allah Dželešanuhu se usmjerava prema svome robu, sve dok se on usmjerava prema namazu. Može li biti musliman da ne klanja? Bil mogu? Ne bi mogu. Šta je namaz? Poslanik je rekao da je namaz ugovor između čovjeka i femen terekeha fekad kefere. Koga ostavlja on, ja neću reći nevjeruje, ajde kažem on ode u nevjerstvo, gazi u nevjerstvo. Ko ostavlja na namaz? Ode. Namaz je, kaže poslanik, imadu din, temelj vjeri. E vidite, ja kad to kaže poslanik da je namaz temelj vjeri, ja onda sebi izvlačim sljedeću rečenicu. Zapamtite, u džennet ne možete ući bez namaza. Ali sam namaz nije dovoljan da uđeš u džennet. Jeste zapamtili? Šta će biti prvo pitanje kad nas Bog proživi? Reci dječak, jesi klanju? To, evo i dijete zna. Kako kaže poslanik? Ako odgovoriš na to pitanje, kvalifikovao si se da te dalje pitaju. Ništa više od toga. Ja, imaš sada, pitaćemo te, ostani tu, sačekaj, pa ćemo vidjeti šta ćemo s tobom. A ako pak kažeš, nisam klanju, vote ga odmah. Nema čekanja. Ali namaz je temelj, vidite, to si salio za kuću temelj. I sada ti sjeo na taj temelj, ali puše vjetar. Jel' tako? Puše vjetar. Pada kiša, imaš zidove, moraš staviti prozore, moraš imati krov. Zato je poruka naše vjere, u džamiji je obred, islam je napolju. Šta su zidovi? Zidovi su poštenje, zidovi su iskrenost, zidovi su dobar komšija, zidovi su dobar muž, zidovi su dobra supruga, zidovi su poslušan sin, zidovi su poslušna kćerka, zidovi su složan džemat, zidovi su islam u praksi, u svakodnevnici. Znate kako mene pita jedan, kakav je vjerski život u Zavidovićima? Kao mi ja vidio, ako gledamo džumu, dobar. Puna džamija. Evo i vas da pitaju, kak je vjerski život ovdje u vašem džematu? I rekli, mani Arabi. Bilo nas je sinoć, puna džamija. Ali, kažem ja, ako gledamo kladionice, nikakav. 50.000 maraka dnevno uplatimo u kladionicu u Zavidovićima. Ljudi, da mi 5.000 dnevno saberemo u hajer, zamislite vi koliko bi mi imali para. E tako smo vidjeli. Zamislite vi da mi 5.000 dnevno saberemo, ima liko u Zavidovićima da se ne mogu školovati. 5.000. 50.000 uplatimo u kladionicu. U Tuzli, Bog zna, možda je to 150.000. Možda 200. Je li tako? Ko to radi? Muslimani to rade. Muslimani, i to oni što idu u džamiju, i oni. Mene bude stid, ja se sklonim da ne vidim, bio čovjek sad na džumi i mene stid, mora me vidit. Allaha mi,
Izlazi čovjek iz kladionice, ja se brže bolje sklonim, može me vidjeti, pa bit će mu nezgodno. Dakle, moramo imati, šta moramo imati? Moramo imati zidove, vidite. Nije dovoljno samo klanjati, nego moraš biti čovjek. A šta je zadaća namazu? Allah Dželešanu se usmjerava prema čovjeku, sve dok se čovjek usmjerava ka namazu. A namaz, to mi svi znamo, nije cilj. Tenhanil faša i vel munker je cilj. Cilj je da te namaz odvrati od ružnih dijela, od nevaljalštine, od grijeha. To je cilj. Pa bi bilo logično da mi svaki put kad klanjamo, pa smo poslije toga šta? Bolji. I ja stvarno sam se pitao, pa sam i javno se pitao, i sad se pitam, kako je moguće, a to postoji, toga imate koliko hoćete, kako je moguće da čovjek ide 30 godina na džumu, a nikad ne dođe na podne u džamu? Šta je on na toj džumi za 30 godina naučio, ljudi moji? Šta je njemu džuma? Šta je njemu džuma? Njemu je džuma išao djed, išao babo, predaje i meni. Ali, braćo i sestre, svako jutro kad ustanete, postavite sebi pitanje, mijenja li me vjera? Mijenja li me vjera? To je suština. Ako te vjera ne mijenja, tu nešto ne štima. Neštima. Zamisli da ideš tri puta sedmično, ideš u teretanu i ništa se na tebi ne mijenja. Ti bi napušćao. Jel' tako? Napušćao. Džaba plaćaš termine, džaba ništa od toga. Mijenja li me vjera? Kaže poslanik, Bog uzvišeni mi je naredio da postim, treća stvar, da postim. I naredio mi je da i vama naredim da postite. I sad mi smo čuli da treba postiti, jel tako? Ne, ništa tu nije novo. Ali vidite sad kako poslanik nas podstiče da odgovorimo na ovo pitanje, mijenja li me vjera? Kaže poslanik, primjer onoga koji posti je kao primjer čovjeka koji sa sobom nosi kesu miska, miris misku kesi. Šta on gdje god dođe, šta je sa sobom donio? Miris. Šta vjernik, džamijski čovjek, vjernik, šta on gdje god dođe nosi sa sobom? Šta nosi sa sobom? On nosi sa sobom miris. Čega miris? Dobročinstvo. Miris naše vjere uzvišene. Ja često u zadnje vrijeme razmišljam, sam sa sobom se svađam. Ovaj svijet, vidite kako to izgleda, to je jedna džungla. Ja sam ubijeđen. I vi ste sajedno sa mnom ubijeđeni. Ovaj svijet, ovo čovječanstvo čeka na nas. Samo što mi još nismo sposobni ponuditi odgovor i nismo sposobni nametnuti tu vrijednost koja je čovječanstvu. Kome je objavljena? Kome? Čovječanstvu. Kako kaže veliki Kardavi, što je dobro za islam, dobro i za Ameriku. Jer kome je to Bog objavio? Pa nema više objavi. Hoće li više Bog uzviše nikom ništa govoriti? Nema više, to je savršeno. Kako kaže onaj jevrej Omeru ima to zabilježeno u hadijskim zbirkama, kaže da mi imamo ajet koji ima u vašoj knjizi. U vašoj knjizi ima jedan ajet, veli jevrej, koji da mi imamo, mi bi dan njegove objave praznikom obilježavali. Kaže Omer, koji je to ajet? Kaže on, el jeume ekmeltu lekum dine. Vetmemtu aleikum nijameti, vereditu lekum u islamedina. Danas sam vam usavršio vjeru. Upotpunio blagodat. Šta je to nama dato? Gledajte vi kako se to kaže. Usavršio vjeru. Kakvu vjeru? Savršenu vjeru. Fitretela hileti fetare nasaleha. Vema džala aleikum fidini min hareč. Kakvu vjeru? Savršenu vjeru i blagodat upotpunjenu. Mi za tu vjeru, za življenje te vjere imamo blagodat neizmjernu. Ta blagodat se zove dženet. I zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Kaže Omer, Allah mi, ja znam dan, znam sahat i znam mjesto objave tog ajeta. Bio je veli petak, bilo je pred akšam i bilo je na arefatu. Vidite vi to, šta mi imamo. I mi ne znamo to. Zašto? Zato što mi još nismo shvatili da mi trebamo o islamu, o njegovim ljepotama, o njegovom savršenstvu, veličini, neprikosnovenosti, kako kaže poslanik, islam nadvisuje sve, a njega ništa. Mi trebamo govoriti jezikom kojeg svi razumiju.
A koji je to jezik? A to je djelo. To je djelo. Ne moraš ti meni objašnjavati kako islam zahtijeva da čovjek bude pošten. Nego budi pošten. Ti meni pričaš da treba biti pošten, kako kaže jedna kineska poslovica. Kao je potkovica koja zvecka, jedan joj ekser fali. Jer pošten čovjek uopće ne priča da je pošten. Nepošten priča da je pošten, fali mu ekser. Dakle, šta mi trebamo naučiti u tome Ramazanu od toga posta? Treba li to da utiče na nas, da nas mijenja? Vidite, postač i svih dana u godini, svih 365 dana, jer ko posti Ramazan i šestu ševalu, kao da je postio šta? Vidi. Cijelu godinu. Što znači da ta ramazanska svjetlost, ta snaga vjere u nas, utisnuta u tom posebnom mjesecu, treba da nas čini mirisnim svih 360 dana u godini. Da gdje god dođemo, donosimo dobro. Gdje god dođemo, donosimo radost. Da se nama ljudi raduju. Jer s nama je taj miris. Nipošto grijeh, neću reći smrad. Nipošto grijeh. Kaže poslanik, Bog uzvišeni mi je naredio da dijelim sadaku. I naredio mi je da i vama naredim da dijelite sadaku. Vidite ovo, ne znam jeste li kad to, ali prilika je da se podsjetimo. Ova riječ sadaka, sadeka, od glagola sadeka dolazi. A riječ sadeka, kad završi ovaj učenje Kur'ana, šta kaže? Sadeka Allah. Šta znači to? Istinu, ja? Vidite, riječ sadaka dolazi od glagola sadeka, što znači šta reći? Istinu. Ko govori istinu o našem imanu? Sadaka. Spremnost. Znate koliki ti je iman? Onoliko koliko si spreman dati od onoga što i sam voliš. Jer šta je sadaka? Sadaka nije dijeljenje onoga što ti ne treba. Sadaka nije dijeljenje onoga što ti u ormaru smeta. Sadaka, kako ja to često kažem, nije dijeljenje proniklog krompira iz podruma u proljeće. Sadaka je da podijeliš sad krompir kad je i tebi drag. Da dadneš košulju koju bi i ti volio nositi, a ne onu što te smeta, pa kažeš, gdje zove onoga Rašida, tam nek nosi ovo, ne znam šta ću s njim. Šta govori istinu o našem ubjeđenju, o snazi našeg vjerovanja? O snazi našeg vjerovanja istinu govori naša spremnost da dadnemo drugome, onome u potrebi, ono što i mi volimo. Lente nalul birre hata tun fiku, mima tuhibun. Nećete biti dobročinitelji dok ne budete dijelili od onoga što i vi volite. Kaže poslanik, a primjer onoga koji dijeli sadaku, slušaj, je kao primjer čovjeka kojeg goni neprijatelj. I uhapsi ga neprijatelj. I zatvori ga u zatvor, redu Allah u logor ga zatvori. Ali taj zatvoreni čovjek kaže, ja imam sa sobom puno blaga, ja mogu kupiti svoju slobodu. I oslobodi se. Čime? Sadakom. Šta je rekao poslanik? Sadaka briše grijehe kao voda. Kao što voda gasi vatru. Vidi. Sadaka nas štiti ovdje od nevolje, je li tako? A kaže poslanik, odnosno ashabi prenose, kaže, jednom je poslanik ušao u džamiju. Bila je puna poslanikova džamija u Medini ashaba. Prošao je pred njih ovako u mihrab i rekao, sinoć sam usnio čudan san. I sad nabraja šta je sve vidio usnu. Vidio sam čovjeka tako. Jedan malo poduži hadis. I između ostalog veli. Vidio sam usnu čovjeka na kojeg plamen džehenemske vatre navaljuje da ga sprži. A on se rukama pokušava od te vatre odbraniti. Ne može se odbraniti. Ali veli poslanik, dođe njegova sadaka i napravi zastor između njega i vatre i načini hlad iznad njegove glave. Koga spasi? Kaže jedna predaja, bio neki čovjek, imao veliko stado ovaca i davao je zekijat, ali kaže uvijek je iz tog stada izdvajao one najmršavije šugave ovce da dadne zekijat.
i davo zekat. I on je upotpunio to. Znate, isto ko mi, kad imate vi ljudi, mi hođe, to znamo, dođe, pitate po pet puta, je li dužan dat zekat? Kad bi otkud ja znam, jesi ti dužan dat zekat? Ali on traži da mu rekne, nije. I onda on je miran, rekao mu nije i tako dalje. I on je bio miran u sebi jer je dao zekat. Ali jedne noći sanja kako ga je njegovo stado ovaca napalo. Hoće da ga prigazi. A one šugave, one što je podijelio, one mršave, slabe ovce ga brane. Koga brani? Brani ga ono što je njegovo. Ovo stado nije njegovo. Šta je njegovo? Kad se je probudio, rekao je sam sebi, ojačat ću vaše društvo. Ojačat ću, jer trebam se sačuvat. Ko da me sačuva? Ko da me sačuva? Ono što sam podijelio da me sačuva, ono što sam drugome dao, a i ja volio da bude moje, to je potvrda vjere. To. Time ćemo se osloboditi od vatre. To će načiniti zastor, prepreku između nas i plamena vatre džehenemske. Hlad nam iznad glave načiniti. Kaže poslanik, Allah Dželešanuhu mi je naredio zikr. I naredio mi je da i ja vama naredim da činite zikr. Ali gledaj sad ovo, kako poslanik sad pravi poređenje, kaže. Kaže, primjer čovjeka koji čini zikr je kao primjer čovjeka kojeg neprijatelj goni. I on bježi. I tamam da ga neprijatelj stigne, on uleti u utvrđenu tvrđavu. Hisnun hasin, veli. U utvrđenu tvrđavu uleti. I spasi se od neprijatelja. Ne može neprijatelj u tvrđavu. Koga je spasio? Zikr. Ali šta je to? Koji je to zikr kojeg nam poslanik naređuje? Allah Dželešanuhu naređuje preko poslanika. Koji je to zikr? Šta je to? Evo mi uzmemo tespih i pola sata sjedimo i vičemo subhanallah. Je li to zikr? Jeste zikr. Imaju ljudi u teki, sjede po dva sata, viču Allah, Allah. Je li to zikr? Zikr. Ali ima i sigurno koji posle tekije odu zagrađivati njivu i obazre se tam vam, nema nikog, pomakne kolac malo 20 centi. Bio na zikru? Jel bio na zikru? Jel pobjegao u tvrđavu od neprijatelja? Nije, neprijatelj ga stigao. Šejtan je neprijatelj. Stigao ga. Koji zikr nama poslanik, odnosno Allah Dželešanuhu naređuju? Zikr kojeg nam naređuju jeste onaj zikr koji podrazumijeva stalnu, pazite dobro, stalnu, neprekidnu svijest o Božijem sveprisustvu. Sveprisustvu. Da si stalno si svjestan, da ne postoji mjesto gdje ćeš se sakriti da pogriješiš. A tvrđava koja te štiti od tog neprijatelja koji te neprekidno goni, a zakleo se, uzvišenom se zakleo, da će nam prilaziti odakle? Vidi, sve znate. S prijeda, s traga, s desna, s lijeva. Da će iskoristiti sve metode, sva sredstva, da će neprekidno, on nikad se ne povlači iz položaja. A ti svjestan da nema mjesta gdje možeš se sakriti od Božijeg sveznanja. Imaš tvrđavu i ne može ti šejtan ništa. Nema nikoga, nikoga nema. Čak ovi nasljednici od ove njive što do tebe graniči, nisu tu, oni su u Njemačkoj, ne dolaze po 3 godine. Ali si ti u tvrđavi. Ne može šejtan da ti dođe i ti tačno gledaš gdje je djed udario oni kolac da i ti onda metneš, jel ne? To je vjera. To je ljubav prema poslaniku. To je ono što mi trebamo živjeti. Bogobojaznost je, braćo, bogobojaznost. Stvarna ljubav prema poslaniku je da ni tajno ne činiš ono što ne bi činio javno. Jel tako? Evo, kad hoćeš pitati sebe, bojim li se ja Boga? Ne moraš ići pitati nikoga, pitaj sebe. I ako sam sebi kažeš, vidi, ja ni tajno ne bi učinio ono što ne bi učinio javno, onda si šta? Bogobojazan. Jer kako je poslanik definirao grijeh? Kako je poslanik definirao? Kad ga pitaju šta je grijeh, on je rekao ono što te steže u prsima, je li tako? Nije ti dobro, nije te niko vidio, ali ti nije dobro. Došao u kući i sve te nešto progoni, što pomakao Nikolac? Šta meni sad to znači, ono 20 centi i pol metra? Šta ja sad od toga imam? Tebe to progoni, ne možeš zaspati. Steže te u prsima. Ali poslanik nije tu stavio tačku. On kaže, grijeh je ono što te steže u prsima i što ne bi volio da ljudi saznaju.
što ne činiš, što ne bi činio javno, nemoj činiti ni tajno. I sad, braćo i sestre, ja ću, ako Bog da, završiti u 9. Šalim se, brzo ću. Pošto je ovaj hadis kojeg sam počeo citirati, smješten u poglavlje o, kako se to zove, min vesa ja resul, iz poslanikovih oporuka. Poslanik kad je ovo rekao, onda je rekao, a ja vam oporučujem 5 stvari. Pa ću ja i kratko nabrojati. Oporučujem vam, štime smo počeli, vratit ćemo se na to, oporučujem vam sema, da šta, da ču? A da čujete. Kako da čujete? Stvarno da čujete. Stvarno da čujete. Jel vidiš, ovaj ezan se čuje, imaju daleko ovo ozvučenje. Ima liko ovdje u selu da ne čuje ezan? Evo, recite mi, ima liko da ne čuje ezan? Čuje se sigurno i u drugo selo. Ali se ne dolazi na sabah zato što te probudio sahat. Jer vi svi imate sahat, svi imate mobitel i možete navit. Na sabah se ustaje zato što te budi vjera. Srce te budi. Zato što je srce tvoje čulo poziv. Jer je ono organ koji mora biti zdrav da bi bilo zdravo tijelo. A nije zdravo tijelo ako ne drži ravnotežu između tijela i duše. Jel tako? Tijela i duše. Ako ne drži ravnotežu između dunjaluka i ahireta. Čovjek ekspert. Ja čitam njegove knjige i slušam njegova predavanja. Ekspert. Sve je to naša nauka, naša vjera. Kaže poslanik, preporučujem vam pokornost. Kako da mi dođemo u to hasune refika? Kako? Kako da dođemo u to divno društvo, nebi jin ve sidikin ve šuheda? Kako? Ve men juti illahe ve resul. Onaj ko se pokorava Allahu i poslaniku, on će u to divno društvo. A kad su poslanika pitali u jednome hadisu, a ko su najbolji ljudi na zemlji? On je rekao, oni koji žive u pokornosti Bogu. Vidi, šta je rekao? Koji žive. Šta to znači? To znači da je vjera život. Pokornost je život. Pokornost je i kad pokosiš svoju avliju da izgleda lijepo, jer kako kaže poslanik, Allah je lijep i voli ljepotu. I da ne nabrajam. Kaže poslanik, a ja vam oporučujem džihad, borbu, džihad. E sad, naravno, džihad je širok pojam, ali ja samo skrećem pažnju sada na jednu stvar. Poslanika su pitali ko je muđahid, a on je rekao, stvarni, istinski, pravi muđahid je onaj ko je u neprekidnoj borbi sa sobom. U borbi sa sobom sam i pobijedio sam šeitana i ustao na sabah, vidi. Jer je odmah na početku Kitabul Kebaira na 4. i 5. stranici veliki grijeh ter kusala ostaviti namaz. Ne možeš bez namaza nikako proći tamo. Ne možeš proći, nemaš prolazak, nemaš vizu. Nemaš vizu. Oporučujem vam hidžru. A šta je, ko je muhađir? Vidiš, ima li hidžre posle hidžre? Šta kaže Hazreti Aisha? La hidžrete li jeum? Nema hidžre. I sad mi se možemo pitati kako je to pravo da, na primjer, ti ashabi što su s poslanikom pješačili iz Mekije u Medinu, imali su priliku, mi nismo imali priliku. Oni imaju nagradu muhađira, a mi uskraćeni. A velika nagrada, jel tako? Ali poslanika pitaju, a ko je muhađir? On kaže, el muhađiru men heđere ma nehellahu. Muhađir je onaj koji ostavi ono što je Allah zabranio. Vidim, mi smo svi u mogućnosti da budemo na putu vlastite hidžre. Evo, sad odlučujem ovdje, večeras, 12.11.2023. odlučujem, neću vala nikad više ja učiniti, definiraj svoj grijeh, ne znam šta činiš. I odmah si muhađir, jer si ostavio šta, ma nehellahu. I oporučujem vam, veli poslanik, oporučujem vam džemat, zajedništvo. Vidite, kad je Omer radijallahu anhu htio ući u Jerusalim da uzme ključeve od tog Jerusalima, znate, imate tu zanimljivu tu priču kad on ide, kad oni stanovnici Jerusalima kažu Ebu Ubejdi, mi ključeve ovoga grada ćemo predati čovjeku čiji opis odgovara onome u našim svetim knjigama. I on odmah o tome obavijesti Omera halifu. O, halifa odmah krene u Jerusalim. Sa jednim čovjekom još, pratiocem svojim. I kao što znate, oni su imali jednoga konja, jahali su s jednim konjem. Nisu imali ono da se upali ono svjetlo, plavo, zeleno, ono da idu putem pa pretiču. Nisu to imali. Oni jednog konja imali. I naizmjenično su jahali. Malo Omer, malo on. Ali, kad su trebali ući u Jerusalim, došao je red da jaše Omerov, to je pratioc, sluga.
I sad Omer vodi konja i oni ulaze u... A patrijarh onaj jerusalimski kaže, kad je to vidio, kaže, vaša država će trajati vječno. Jer nepravedna vlast traje jedan čas, a pravedna do sudnjega dana. Dokad je trajala ta naša država? Dok je bila prava. To znate vi, Bog će radije pomoći, prije pomoći nepravednog, pravednog nevjernika nego nepravednog. I nemaš ti tu šta, to je tako. A kad je Ebu Ubejde vidio tog našeg halifu Omera sa ukrpljenim haljinama i vodi konja, on je zavapio, pa bolan Omere. Pa ne dolikuje vladaru halifi da tako ulazi u Jerusalim. U tako oskudnoj odjeći i pješke vodeći konja. A kaže se tamo u predaji, a onda je, kaže, Omer potapšao po prsima Ebu Ubejdu i rekao mu, bola ne Ebu Ubejde. E to meni neko drugi rekao, ja se ne bi čudio. Ali ti Ebu Ubejde znaš. Znaš da smo mi bili prije Islama poniženi, prezreni, nikome važni. Ko je to se obazirao na ova naša arapska plemena po Meki prije nego što je došao Muhammed a.s., prije nego nas je ujedinio oko čega? La ilahe ilela. Kad god velimu, vidi Ebu Ubejde, kad god budete tražili ponos i dostojanstvo mimo Islama, Allah će vas poniziti. I kaže, prije nego je ušao u Jerusalim, on se obratio muslimanima i rekao im, ljudi, i s ovim ćemo završiti, popravljajte svoju unutrašnjost. Popravit će se i vaša vanjština. Kako da svijet, da taj svijet, koji uvidite ravnodušno gleda, ravnodušno, sve jedno mu je. Znate kako je to rekao George Orwell? Kada na zapadu bude ubijen jedan čovjek, to je tragedija. A kada se utopi 1000 Kineza, to je statistika. Statistika. Šta je ovo sad 80.000 ubijenih u Gazi? Šta je to? Statistika, ljudi. To je statistika. Statistika. Ništa. Koji je neko se uznemirio. Niko se nije uznemirio. Šta se događa u tim velikim centrima moći? Ništa. Ništa. Kaže Omer, popravljajte svoju unutrašnjost. Dakle, kako mi sad možemo pomoći djeci Gazi? Evo, kako mi možemo pomoći? Evo, recite vi meni, hajde, odmah uradimo to. Ja mislim da ima jedan način da se što više i što bolje posvetimo odgoju naše djeci. Jel to možemo? E, to možemo. I mi ćemo dugoročno pomoći kome? Umetu. Kaže Omer dalje. Radite, slušajte šta kaže, radite, trudite se, borite se, žrtvujte se za ahiret. Neće vam fali dunjaluka. Moreš li dva puta ručati danas? Ne mreš dva kaputa obući na sebe. Žrtvujte se za ahiret. Ja bio u Švedskoj, pa tamo bila ona Sergija za Gazu, ko što je bila i po našim džamijama. I sad, to ono tek počelo, pa šta možemo, kajem ja, vidite ljudi. Svi mi trebamo u svakom trenutku uraditi ono što možemo. Ali ne manje od toga, nego mi uradimo da umirimo savjest. Evo rekao, vidite sad, evo sad bila Sergija. Ja dao 20 eura, a može biti sam mogao 1000. Što nisam dao 1000? A? Možda si ti mogao 2, ne znam. Što nisi dao? Ne, nego evo, ajde, dao sam, evo. Pomogao sam i odo sad na koncert. Da umirim šta? Zamislite da mi uradimo što možemo, koliko možemo. Kad pita poslanik Ebu Bekra, kad je on dao savi metak dao za šta? Za Islam. Kaj, šta si ostavio Allahu, šta si ostavio ženi i djeci? Kao Allaha i poslanika. A šta mi ostao ćemo da ostavimo djeci? Kako kaj, neki dan sam to slušao jednoga sveštenika sam slušao kad govori. Kaj, bore se da ostavi djeci kuću, da ostave auto, da ostavi i na kraju izgubi dijete. Eno ga se drogira. Nije imao kad od posla posvetiti se dijetu. Nije ga poslao u Mejtef. Jel, hoće kuću od vas prata da mu ostavi sve, da napravi od djeta džuturuma, da ne zna ništa samo. Dakle, radite za ahiret, daće vam Allah dunjaluk. I konačno veli, držite se džemata. Jer čim se odvojiš od džemata, veli Omer, odmah je šeitan s tobom, a čim vas je dvojica, gdje je šeitan? Šeitan je dalje. Eto, neka nam je Allah na pomoći. Amin. Zahvaljujemo se
Izet Efendi Čandžiću na korisnim savjetima i prelijepom predavanju. Sada zamoliti Haza Ahmeda Huskanovića da nam se obrati. Bismillahirrahmanirrahim. Poštovana braćo i sestre, uvaženi imami, naš dragi Hadži Izet Efendija i domaćine, Esselamu alaikum rahmetullahi wa barakatuhu. Doista, hvala Allahu i da smo zapamtili ovakvu jednu večer, evo lijepu u Vasićima, u ovoj našoj lijepoj džamiji. Hvala vama svima koji ste došli u doista velikom broju, a evo posebno hvala mom kolegi Hadži Izet Efendiji Čamđiću koji je iz Zavidovića došao da večeras bude sa nama. Drago mi je da je pristao, mi smo dogovarali, razgovarali, dakle ovaj ovdje džamijski odbor i Dževad i Avdu Efendija i evo svakako, dakle, on je kazao ako Bog da planirat ću i evo drago mi je da je zbilja ovako lijepo se i obratio i poslao jako puno lijepih poruka. Izet Efendija je doista čovjek koji puno i čita, ali i što je još važno, razmišlja dakle, islamske nauke i islam i poruku islama u originalnom jednom izdanju i evo kazuje nam. Čestitam ovom džamijskom odboru uz ovaj melud i sve ono što ste uradili ovdje u ovoj vašoj lijepoj sredini, a ovi koji su od početka ovdje dobro znaju, dakle i pored i džamija i evo igralište, pomoćna zgrada sa stanom, ova Šadrvanova ispred džamije, dakle sve su to rezultati ovaj upornog truda i zalaganja ljudi koji su ovdje i čelni, a svakako i svih vas. Inšallahu ta'ala da Allah šanuhu dadne da samo još nas više ima u našim džamijama i da posjećujemo ove džamije, da se trudimo, a elhamdulillah, dakle, evo sve su ovo lijepi pokazatelji da naša omladina, naši nasljednici budu bolji, ako Bog da, inšallahu ta'ala, od nas. Izet Efendija po selami i u Zavidovićima prenesi selame od nas i naše dove, a evo, inšallahu ta'ala, mi ćemo zamoliti našega profesora Hadži Idris Efendiju da nam na kraju prouči dovu. Omer selnake ila rahmetel ila alamin.